Godišnji koncert učenika srednje škole Srednjoškolskog centra Istočna Iliđa bio je prilika da mladi muzičari predstave svoj talenat, ali i cjelogodišnji trud i rad. Anđeoski glasovi, divne note i umilni zvukovi instrumenata, kao i vješte ruke učenika, izazvali su oduševljenje publike koja je uživala u sjajnoj rapsodiji. Jedan od učesnika koncerta bio je i Dimitrije Mijatović, učenik drugog razreda srednje muzičke škole, čije umijeće je sviranje gitare. Za ovim instrumentom ukazala mi se želja šadrel, da kažem, ranog djetinjstva. Što se tiče nekih mojih uspjeha, konkretno ove godine bio sam na takmičenju u Republičkom Banja Luci, gdje sam uzeo drugu nagradu. Večera svira na ovom godišnjem koncertu, svirat ću venecijelanski valcer broj 2 od Antonija Laura. Učenici srednje muzičke škole Srednjoškolskog centra Istočna Iliđa nadaleko su poznati kao vrsni umjetnici sa širokim muzičkim repertoarom i brojnim uspjesima na takmičenjima širom regije. Profesorica klavira Svjetlana Maksimović kaže da je ponosna na ove mlade ljude, a ovaj koncert je kruna rada u proteklih godinu dana. Predstavit će vas učenici na instrumentima klaviru, gitari, solo pjevanje, dua, flauta i naš sastav iz solfeđa. Ove godine smo išli na republičko takmičenje muzičkih škola, na međunarodno takmičenje Akordeon Art u Istočnom Sarajevu, na međunarodno takmičenje Primavera u Bijeljini i međunarodno takmičenje Sergeja Rahmanjinov u Sarajevu. U toku je i upis učenika u srednju muzičku školu, a planirano je da ukupno 16 učenika pohađa ovu vaspitno-obrazovnu ustanovu.